pozdravljam sve maturante, čestitam svima uspješan završetak školovanja. Biće vas koji će mladi početi da rade, to je isto lepo i korisno. Biće najveći dio vas koji će spremati prijemni na prestižnim državnim fakultetima, na dobrim privatnim fakultetima. Ja želim da spremite što bolje te prijemne ispite, da što veći broj vas položi na državnim fakultetima. To znajte da je najveći doprinos i ovom gradu i pre svega vašoj porodici. Ja vam želim pre svega da budete dobri i uspješni ljudi i da se viđamo, ako ne prekad su lepe godišnjice matura, vidjeli ste kako to izgleda na tim proslavama. U ime kolektiva, svih zaposlenih, svih koji su radili od ložača pa do šefa računovodstva, svih zaposlenih koji su bili članovi nastavničkog odjeljenja veća, znači ja vam čestitam pre svega ponašanje na maturskoj večeri, ovi koji su bili u hotelu. Rukovodstvo hotela kaže ne samo da nije slomljena ni jedna čaša, nego nije ni jedan stolnjak uprga. Znači to je lepa poruka, igra 500 ljudi i kulturno se ponašaju. Želim svima svako dobro, profesori će pročitati odlične učenike, nagrađene učenike, četvrtom 1, 2, 3, 4. Koleginica Sneža Plačić uručit će nagrade najboljim učenicima kao predsjednik školskog odbora organa upravljanja. Čestitam svim maturantima, verujte u sebe i svoje sposobnosti, nikada ne odustanite od svojih snova. Bon chance i bon courage. I za osvojene nagrade, mnogo nagrada na okružnim iz matematike, srpskog jezika i istorije. Filip Kaplarević, prvo mesto na državnom prvenstvu u boksu i odličan uspjeh. Drugo mjesto na međunarodnom takmičenju za najuspjeliju priču Golubić i za odličan uspjeh Tijana Mitrović. Za odličan uspjeh postignute rezultate srpskog jezika i književnosti, jedno treće mjesto na okružnom, Fratunić Katarina. Za odličan uspjeh Ivana Mitrović. Također za odličan uspjeh Sveto Milošević. Za odličan uspjeh Zlata Šarčević. Također odličan uspjeh Filip Stamenić.
odličan uspjeh, Vladana Stanković. Imamo tu još nekih nagrada, ali to će posle Snežna, to je još Jela Maričić i Ana Avramović. Pozdravljam sve maturante i želim vam da se upišete na fakultete koje želite. Hvala. Ostvarenim uspjesima i kada je reč o redovnim uspjesima i kada je reč o uspjesima vezanim za određena takmičenja. Da vam poželim sve najbolje, da vam poželim ono što ne sumnjam, dakle da verujete u sebe, ja i dalje verujem u vas i vrlo sam zahvalna i ponosna što je ova generacija dala sjajnih pisaca. I veliko hvala, bilo mi je veliko zadovoljstvo da čitam vaše radove. Želim sve najbolje svima. Pozivam Anu Nikolić da primi knjigu za odličnost. Katarinu Petrović. Valentinu Borisavljević. Anu Svetković. Isidoru Bjelogranić. Ivanu Tošović. Aleksu Ajdačić. Marinu Bešević. Petar Jevremović ne dobija knjigu za odličan uspjeh, ali Petar Jevremović dobija knjigu za sjajne rezultate postignute na sportskim takmičenjima u jiu-jitsu. Milić Ristić. Milić dobija ne samo knjige za odličan uspjeh, bonus knjige dobija i poklonicu. Svi znamo, Milić je ove godine osvojio drugo mjesto na okružnom takmičenju iz engleskog jezika. Pozivam Andrijanu Savić. Za odličan uspjeh i Andrijana ima knjigu zato što je imala lepe uspjehe na literarnim konkursima u prethodnim školskim godinama. Čestitam. Svima puno sreće. Evo, ja se pridružujem čestitkama i želim vam sve najljepše u životu, da budete dobri ljudi, uspešni i meni je bilo zadovoljstvo raditi za vama. Odličan uspeh, Jelena Malu. Za odličan uspeh, Nemanja Spasović. Odličan uspjeh i osvojeno drugo mjesto na okružnom takmičenju iz košarke, Sara Kost. Za osvojeno prvo mjesto na okružnom takmičenju u stonom tenisu. Za osvojeno drugo mjesto na okružnom takmičenju u košarci i drugo mjesto na okružnom takmičenju u fudbalu, Filip Kolar. Za postignute rezultate u fudbalu, Đorđe Ajdačić. Thank you.
drugo mesto na okružnom takmičenju u košarci Nikola Radulović. Drugo mesto na okružnom takmičenju u košarci Sara Miletić. Katarina Tanja. Da dodelimo nagrade za 5 učenika koji su nosioci diplome Vuk Karadžić. To su učenici koji su u toku školovanja postigli najvrednije rezultate. Ne samo na takmičenjima, već i uvijet ćete i u sportu i drugim aktivnostima, van nastavnim aktivnostima, međunarodnim takmičenjima itd. Ova devojka je nosila diplome Vuk Karadžić, za postignute rezultate na takmičenjima iz biologije dobit će pohvalnicu Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, učestvovala na nacionalnom takmičenju najboljih učenika iz čijih kompanija, bila je odlična sve 4 godine i diploma Vuk Karadžić zasluženo za Tamaru Mrvošević. Rezultate ovog učenika pročitat ćemo kasnije i ovaj učenik je nosilac diplome Vuk Karadžić Avramović Acu. Ova devojka je nosilac diplome Vuk Karadžić, bila odlična sve 4 godine, učestvovala na nacionalnom takmičenju najboljih učeničkih kompanija, nosilac diplome Vuk Karadžić Milica Maslarević. I ova devojka bila je vredna tokom školovanja za postignute rezultate takmičivši se iz srpskog jezika i književnosti dobit će pohvalnicu Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja. Odlična učenica bila sve 4 godine, Vukovac, devojka Ana Avramović. Ova učenica osvojila je 3. mjesto na okružnom takmičenju iz engleskog jezika, bila je odlična sve 4 godine sa prosjekom 5.0, pohvalnicu će dobiti za postignute rezultate iz engleskog jezika i nosilac Vukove diplome Jelena Marić. Ispitni odbor koga čine svi profesori zasjedaju jučer u 2 sata, a posle toga savjet roditelja u 3 sata. Ispitni odbor donio je odluku da se nagrade 3 učenika za sportistu generacije, za postignute rezultate iz sporta, pročitat ćemo odmah posle toga njene rezultate, sportista generacije, učenica Isidora Ljuvić. Za postignute rezultate tokom školovanja pročitat ćemo također rezultate ove učenice zato što je ova devojka predložena za nagradu savjeta roditelja, takva je doneta odluka, učenica Zorana Šačević. Za učenike generacije ispitni odbor jednoglasno donio odluku, učenik će biti nagrađen sa sabranim delima Meše Selimovića, kožno izdanje, to je Aco Aramović.
Savjet roditelja, Savjet roditelja kao savjetodavni organ doneo odluku da nagradi tri učenika. Prva učenica je učenica koja je već dobila nagradu kao sportista generacije, čućemo njene rezultate i zato je Savjet roditelja doneo takvu odluku. Ova devojka postigla je drugo mjesto na okružnom takmičenju iz odbojke u školskoj 15-16. Bila je na međuokružnom takmičenju iz odbojke, iste godine osvojila treće mjesto. Bila je na okružnom takmičenju iz odbojke, bila druga 2016-17. Bila je na klubskom takmičenju iz odbojke u prvoj ligi 2016-17. Osvojila sa klubom peto mjesto. Bila je u 2017-18. Također član ekipe koja se takmičila za Ivanjicu u prvoj B ligi, osvojila ukupno peto mjesto. Zatim je učestvovala među opštinskim sportskim igrama, takozvanim sportskim nosi igrama, iako je učenica iz Nove Varoši takmičila se za naš grad 2016-17. godine. Četiri puta je birana za najboljeg igrača na utakmici u 2016-17. godini i bila je na Kupu Srbije, zauzela osmo mjesto. Da kažemo, ova vredna devojka došla je u našu školu početku treće godine, iz Nove Varoši, stanovala u domu učenika i postigla ove sjajne rezultate. Ja čestitam od srca. Čućemo rezultate ove devojke koja također zaslužuje pažnju vašu. Osvojila je treće mjesto na Disovom proleću, bila je treća na međunarodnom konkursu Veljkovi dani, bila je druga na Lipskim večerima poezije, bila je treća na pesničkoj manifestaciji Pozdrav proleću, bila je druga na Disovom proleću u ove školske godine i njeni radovi ušli su u zbornik radova u Požarevcu. Za svoje rezultate od svih ovih gradova, redom od Subotice pa do Leposavića, je primala nagrade. Mogu da kažem da je najvrednije nagrade dobila od opštine Priboj, od Doma kulture u Priboju i od njihovog kulturnog centra u Priboju. Imao sam zadovoljstvo da u nekoliko gradova vozim ovu učenicu sa predmetnim nastavnikom koleginicom Milinkom. Ova skromna i vredna djevojka zaslužuje svu pažnju i za nju jedan lep ručni sat. Hvala. Zorana Šakir. Za učenike generacije, Savjet roditelja je odlučio također da kupi jedan ručni sat. Ovaj učenik je bio na okružnom iz matematike treći, na knjižnoj olimpijadi bio je treći 2014-15. Na knjižnoj olimpijadi u 15-16. bio je drugi i učestvovao na republičkom takmičenju. Treće mjesto osvojio na okružnom takmičenju iz istorije. 2015-16. učestvovao na republičkom takmičenju. Drugo mjesto je imao iz književne olimpijade 2016-17. i na okružnom takmičenju iz istorije osvojio treće mjesto 2016-17. učestvovao na republičkom takmičenju. Savjet roditelja i ovog učenika nagrađuje sa jednim ručnim satom marke Festina. Aco Ananić. Thank you.